Bošnjačka omladina Priboj je organizirala iftar za svoje članove sa ciljem da im se na prigodan način oduže za aktivnosti u kojima su učestvovali. Predsjednica Larisa Karaosmanović kaže da je ovo dodati napor da se uvežu međusobno, ali i sa omladinom iz Prijepolja. Bošnjačka omladina Priboja je večeras organizirala ovaj iftar za svoje članove i sa željom da im se u mjesecu Ramazanu zahvali za njihova angažovanja tokom naših akcija i projekata koje smo do sad radili. Večeras su sa nama i omladinci iz Prijepolja. Njih smo pozvali sa željom da u budućnosti napravimo saradnju u zajedničkim projektima i veoma mi je drago što smo večeras domaćini njima. Najavili su i da će ovo biti uvod za neke druge aktivnosti u organizaciji omladina ova dva sandžačka grada. Prije svega, htjela bih se zahvaliti predsjednici Bošnjačke omladine Priboja Larisi Karaosmanović na pozivu i ovom lijepom iftaru ispred Hora Ljiljan i omladine iz Prijepolja. I pritom najaviti saradnju u mnogim drugim projektima, što ima značaj za omladinu iz ovog dijela Sandžaka. Omladinu je poselamio i glavni ima Mežlisa islamske zajednice u Priboju Harun Efendija Eminagić, govoreći da je i poslanik alejhi selam davao poseban značaj omladini. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem posebnu brigu i posebnu pažnju upravo je posvećivao toj kategoriji ljudi, odnosno omladini. Bio je svjestan Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, kao što smo i mi svjesni, da ukoliko omladina u vjeri zakaže, da bi onda doista budućnost njegovog ummeta bila upitna. Ali i kroz cijelu historiju islama, omladina je bila ta koja je nosila bajrak islama kroz sva burna vremena kroz koja su prolazili, kao što i mi danas u ovim podnebljima i prolazimo, ali stojimo ponosno, stojimo uspravno, jer smo zahvalni Allahu Dželešanu što nas je učinio muslimanima. Članovi ovog društva iskazali su zadovoljstvo jer je Ramazan posebna prilika za okupljanje i druženje. Budući da smo se ovdje ovako sastali zajedno omladina Priboja, to bi značilo kao za nas jednu veliku blagodat što ćemo zajedno možda i sljedeće godine u isti ovaj Ramazan jeli ući skupa ovo je neka ljubav, druženje, posebna prijatnost. Omladini Priboja mnogo znači ovakva okupljanja. Doduše, omladina Priboja je do sad mnogo puta pokazala da je spremna da organizuje svako okupljanje, svako dešavanje, mnogo bitnih događaja, kako bošnjačkih, tako i islamskih. Mi obeležavamo na način kako dostoji našoj tradiciji, ali i našoj vjeri. Tako da omladina Priboja je uglavnom i na studijama u drugim većim gradovima i onda nam znači ta ramazanska atmosfera da se svi iskupimo, da svi budemo na jednom mjestu, da se pre svega vidimo, družimo i badetimo i na neki način uveličamo ovako svaki neki pozitivan događaj kod nas.